Radovi na takozvanoj Dobojskoj obilaznici, najzahtjevnijoj dionici autoputa kroz Republiku Srpsku, u punom su jeku. Neophodno je da se izgrade vijadukti, nadvožnjaci, ali i dva tunela u dužini 1200 metara. Gradilište je opremljeno svim mašinama i nadam se da ćemo uspjeti da savladamo ne baš lagan projekat i teške uslove gradnje, rekao je direktor autoputeva Republike Srpske Nedjeljko Ćorić. Ćorić je izjavio da je tokom radova bilo dosta nepredviđenih situacija, kao na primjer odron u tunelu, ali da se slučaj ispituje i da će uskoro dobiti rezultate istraživanja. Kako je istakao, primarni cilj autoputeva Srpske je da se radovi završe u roku. Nadam se i da će kolege iz federacije uraditi svoj posao na vrijeme i da ćemo ovu dionicu autoputa što prije pustiti u saobraćaj. Nakon ovih 4-5 projekata imat ćemo u Srpskoj novih 120 km autoputeva, što sa postojećih 112 broji ukupno 232 km, rekao je Ćorić. Što se tiče dionice autoputa od Doboja do Vukosavlja i od Vukosavlja prema Brčkom, za čiju je izgradnju Evropska unija obustavila novac, Ćorić ističe da ova cesta panevropski koridor i nije značajna samo za Bosnu i Hercegovinu, već i za Evropsku uniju. Ipak, neki ljudi iz Evropske unije su odlučili da nam obustave novac. Još ne znamo da li ćemo graditi tu dionicu. Razmišljamo još i donijet ćemo odluku kada mi budemo smatrali da to treba. Evropska unija ovim neće onesposobiti Republiku Srpsku, već one ljude koji budu koristili koridor 5C, jer će, kako dođu do te dionice, morati da siđu sa autoputa, naglasio je on. On ističe da ova odluka ima veze sa političkim procesom koji se danas vodi u Bosni i Hercegovini, zbog kojih su i oni koji se bave izgradnjom puteva žrtve političkim nameta. Siguran sam da će Srpska suprotstaviti se i da će njeno rukovodstvo na adekvatan način znati da odgovori, kaže Ćorić. Kako je naglasio, autoputevi Srpske znaju šta nedostaje korisnicima, te su stoga pokrenuli i neke nove projekte. Nedavno je omogućena dopuna tag uređaja putem aplikacije, a za desetak dana će biti jedinstven tag i za autoputeve u Srbiji, rekao je Ćorić.